أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين زهرة بريبادا أزويشنو الله господару svih svjetova milostivom samilosnom vladaru sudnjega dana koga uzvišeni uputi na pravi put svojom milošću toga niko u zabudi ne može odvesti a koga on Jalla wa ala u zabludi ostavi svojom pravednošću, toga niko ne može na put istine izvesti. Svjedočimo da nema drugog Boga koji zaslužuje da mu se čini ibadet i bude mu se pokoran mimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da je Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam njegov rob i posljednji poslanik. Donosimo salavat na njega, na njegovu porodicu, ahlul bejt, na njegove ashabe i na sve one koji slijede njegov sunnet, praksu, sudnjega dana. Allahumma amin. Večeras, draga moja braćo, nastavljamo sa komentarom vasitijske akide šehhu Islama Ibn Tajmije, rahimahullahu ta'ala. Iako je ova risala, ova poslanica, mala po svom obimu, ona je velika po svom značaju. Od svojstava uzvišenog Rabba, Allaha subhanahu wa ta'ala, jeste i to, braćo, da će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala doći na sudnjeme danu. Kada robovi budu okupljeni na mjestu polaganja računa ili mahšava, kako bi presudio među njima. Tako da je jedno od svojstava uzvišenog Allaha dželle ve ala dolazak. Kada? Na sudnjeme danu. Onog trenutka kada svi ljudi budu proživljeni i okupljeni na mahšaru, dakle na mjestu polaganja računa, doći će Allah subhanahu wa ta'ala da presudi među svojim robovima. I ovom svojstvu uzvišenog Rabba nam svjedoči nekoliko kuranskih ajeta i hadisa poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni u suri Al-Baqara: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Čekaju li oni, kaže uzvišeni prevod u značenje, čekaju li oni, misli se na ljude, čekaju li oni da im Allah dođe? Čekaju li oni da im Allah dođe sa sjenkom bijelih oblaka ili meleki i da stvar bude gotova? Misli se na presudu. A Allahu se vraćaju
sve stvari. Iz riječi uzvišenog Allaha dželle ve ala, hel yanzuruna illa an yatiyahum Allah. Čekaju li oni da im Allah dođe? Vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala potvrđuje sebi svojstvo o kojem sada govorim. Također uzvišeni u suri Al-An'am kaže: "Hel yanzurun illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'ti rabbuk aw ya'ti ba'd ayati rabbik." Zar čekaju oni da im dođu meleki ili da dođe gospodar tvoj ili da im dođu neki znaci od gospodara tvoj? Pa iz riječi uzvišenog Allaha dželle ve ala, "Eu yati rabbuk", ili da im dođe gospodar tvoj, vidimo potvrdu svojstva o kojem govorim. Također kaže uzvišeni u suri Al-Fajr: "Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka." Uistinu, kada se zemlja u prašinu pretvori, dakle kada nastupi sudnji dan, "Vaja'a rabbuka wal malaku saffan saffa." I gospodar tvoj dođe i meleki u safovima poreda. Iz riječi uzvišenog Allaha dželle ve ala, "Vaja'a rabbuk", i gospodar tvoj dođe, vidimo potvrdu svojstva o kojem govorim. Prenosi braćo imam Ibn Đerir At-Tabari hadis o suru. Sur je rog u kojeg treba puhnuti Israfil. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, a on od poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hadis u kojem stoji sljedeće: kada se ljudi nađu u teškoćama na sudnjem danu, dakle kada ljudi budu, braćo, proživljeni i budu okupljeni na mahšaru, situacija će biti teška i dugo će čekati presudu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatražit će ljudi od gospodara svoga šefaat ili zauzimanje poslanika jednog za drugim. Od Adema alejselatu vesselam pa nadalje. Dakle, ljudi će, braćo, zbog teškoće toga dana i mjesta zatražiti od svoga gospodara da dozvoli svojim poslanicima od Adema alejselatu vesselam pa nadalje da se zauzmu za njih kod njega kako bi on dželle ve ala počeo sa presudom. Svaki od njih će to odbiti. Kao što vam je poznato u hadisu velikog šefata, sve dok ne dođu do Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Kada njemu dođu, on će reći: "Ene leha, ene leha." To pripada meni, to pripada meni. Šta mu pripada? Šefaat. I to je onaj maqamun mahmud, dakle najuzvišenije mjesto i najljepše mjesto koje mu je Allah jalla wa ala dao. Pa će otići i učiniti seđdu Allahu subhanahu wa ta'ala ispod arša. I ovo nam govori da je seđda najbolji ibadet. I da je to najbolji dio namaza. I da je rob svome gospodaru najbliži dok je na seđdi. Draga moja braćo, seđda
ako se čini nekom drugom, mimo Allaha, ona je poniženje. Ali kad se čini gospodaru svjetova, to su najveći stepeni. Subhanallah. To su najveći stepeni. I nikada rob ne može biti bliže Allahu dželle ve ala od trenutka kada je na sežde. Zato povećajte svoje dove dok ste na sežde. Pa će učiniti sežde. I zauzet će se kod Allaha dželle ve ala da počne sa presudom među svojim robovima. Pa će mu Allah šefaat primiti. Pa će mu Allah šefaat primiti kako vam je i to poznato. Zatim je došlo u hadisu. I ovo je ono o čemu sada govori. Kaže, وَيَأْتِي فِي ظُلَلٍ مِنَ الْغَمَامِ بَعْدَ مَا تَنْشَقُ السَّمَاءُ الدُّنِيَا. Kaže, a zatim će doći ko? Allah. Nakon što dozvoli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem za uzimanje i prihvati to, doći će sa sjenkom bijelih oblaka, kako je došlo i u ajetu, nakon što se zemaljsko nebo, dakle prvo nebo iznad nas, raspukne i nestane. I nestane. Kaže, isići će meleci koji su na njemu. Dakle, na prvom nebu. Kaže, zatim meleki koji su na drugom, dakle, sići će. Zatim meleki koji su na trećem. I tako sve do sedmom nebu. Zatim će sići hamalatul arš. Subhanallah. I ovo, braću, govori o veličini ovoga dana i o njegovim strahotama. Sići će hamalatul arš, dakle meleki koji nose prijestolje milostivog Allaha dželle ve ala. I oni će sići. Također sići će meleci koji se nazivaju el-kerabijun. Kažu mu fesiri, to su meleki koji su oko arša. Kaže uzvišeni, الَّذِينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ. Kaže, oni koji nose arš, misli se na nosioce arša. I oni koji su oko njega. To su ovi meleki. Kaže, وَيَنْزِلُ الْجَبَّارُ. I sići će El Džebbar. Ko je El Džebbar? Silni. Allah te barake wa ta'ala. وَيَنْزِلُ الْجَبَّارُ فِي ظُلَلٍ مِنَ الْغَمَانِ وَالْمَلَائِكَةِ. I sići će El Džebbar. Silni. A El Džebbar je jedno od imena uzvišenog Allaha te barake wa ta'ala. Sa sjenkom bijelih oblaka i meleki. Dakle, sići će svi meleki. Koji će tesbih donositi. Dakle, veličat će Allaha subhanahu wa ta'ala. Ono što je jako bitno i trebamo znati kako kod ovog svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala, tako i kod drugih, jeste da mi ovo svojstvo prihvatamo i u njega vjerujemo, jer ga je potvrdio Kur'an i potvrdio ga je Sunna. I uz to treba imati na umu dvije stvari. Kada kažemo da će Allah dželle ve ala na sudnjem danu doći, trebamo imati na umu dvije stvari. Prva je, da dolazak Allaha tebareke ve teala nije kao dolazak njegovih stvorenja.
Dolazak Allaha nije kao dolazak njegovih stvorenja. I ne upoređujemo dolazak Allaha sa dolaskom njegovih stvorenja. Zato mi vjerujemo u ovo svojstvo bez poređenja. Jer lejse ke mitlihi šej, njemu ništa nije slično, ovo je semiul basira, on sve čuje, sve vidi. Volem je kullahu kufuvan ahad, i njemu niko nije rava niti slično. Čak sam dolazak, ili ovo djelo dolaska, ili silaska, se razlikuje među stvorenjima. Pa recimo, dolazak ljudi nije isto kao dolazak zime. Ili je isto? Nije isto. Kažemo, došao je čovjek i došla nam je zima. I došle su životinje. I došla je bol. Ili kad kažemo, otišla je bol. I otišao je čovjek, jel tako? Dakle, sva ova djela se čak i među stvorenjima razlikuju. I svako dolazi u svom svojstvu, u svom obliku i osobini. Tako će gospodar, subhanahu wa ta'ala, doći onako kako njemu doli. U potpunom savršenstvu. Čak šta više ovo svojstvo dolaska se među ljudima razlikuje. Pa kada kažemo, došao je siroma. Kako je došao? Od prilike znamo kako je došao, jel tako? Došao je miskin, pocijepane odjeće, ispružene ruke, namrštena lica, jel tako? Miskin siroma. Međutim, kada kažemo došao je bogatač, ili kažemo došao je predsjednik, kako je došao? Došao je s tjelohraniteljima, došao je sa Mercedesom, jel tako? Došao je ohol, jel tako? Svi se sklanjaju s puta. Dakle, sam dolazak među ljudima je radnici, subhanallah. Zato mi kažemo, dolazak Allaha dželle ve ala nije kao dolazak njegovih robova, njegov dolazak je savršen i onako kako njemu dželle ve ala doni. To je jedna stvar. I druga stvar, ne ulazimo u kakvoću toga. Ne ulazimo šta u kakvoću toga, jer nas o kakvoći Allah dželle ve ala nije obavijestio. Niti njegov poslanik, niti smo mi u stanju da dokučimo ono što pripada Allahu dželle ve ala od svoj strane. Nismo u stanju. I o tome smo detaljno govorili. Zašto? Odnosno, kako možemo da znamo kakvoću nečega? Na koji način možemo da znamo kakvoću određene stvari? Šejh Ahmed, kako ti znaš kako je nešto? Postoje tri načina. Kako možemo da vidimo nešto? Barakallahu. Prva stvar, bil mušahed. Jel tako? Bil mušahed. Da bi znao kako je nešto, prvi način je to da vidiš. Recimo, ovaj mesdžid Mubarek u kojem klanjamo i držimo ders, mesdžid Varevo, ako ja kažem Ahmedu, Ahmede, znaš li kako izgleda džamija u Varevu? Kaže, znam, ja sam je vidio. Vidio je, je li tako? Ima prostor za muškarce, prostor za žene, ima abdestanu, ima predulaz i tako dalje i tako dalje. Kako zna? Bil mušahede, jer je to vidio. Dobro, ovaj način, u odnosu na Allaha dželle ve ala, možemo li ga primijeniti? Ne možemo. Jer Allaha dželle ve ala nismo vidjeli. Nismo ga vidjeli. La tudrikuhu l'absar, wa huwa yudriku l'absar. Do njega ne mogu doprijeti pogledi, a on do pogleda dželle ve ala dopire. Ljudi ne mogu vidjeti svoga Rabba na dunjalu. Kaže uzvišeni Musa alejhi salatu vesselam, kale len teran. Kaže, ne možeš me vidjeti. Dakle, na dunjalu. Dakle, prvi način otpada. Koji je drugi način da znamo kakvoću nečega? Osjećaj, čuo.
Pa to je osjećaj čula, dakle da vidimo. Drugi način. Drugi način jeste da to uporedimo sa nečim sličnim. Ili da nam neko to uporedi sa nečim sličnim. Recimo, Ahmed ne zna kakva je džamija u Varadu. Ali ja mu kažem, Ahmed, da li si vidio džamiju u Pobrđu? Kaže, jesam. Kaže, džamija u Varaju je slična džamiji u Pobrđu. Kaže, sad otprilike znam kako izgleda. Ima prostor za muškarce, prostor za žene i tako da je tako. Je li jasno vraćam? Ili recimo, kada ti čovjek kaže, dođi kod mene, kaže, ne znam gdje ti je kuća. Ti mu, kako izgleda tvoja kuća? Kaže, moja kuća izgleda kao ta i ta. Kaže, dobro. Ima, jel, takvu fasadu ima? Dobro. Kaže, ako izgleda kao ta kuća, ću je naći. Na koji način? Dakle, da je uporedi sa nečim sličnim. Da li možemo ovo primijeniti u odnosu na Allaha dželle ve ala? Ne možemo. Jer sa čim možemo uporediti Allaha te bareke ve ala? Ni sa čim. Šta god da pomisliš, Allah nije tako. Lejse ke mitlihi šej. Lejse ke mitlihi šej. Ništa mu nije slično, a ovo se mi ulbasi, jer on čuje i vidi. Volem je kulla u kufu van ahad. I nikom ravan. I sličan nije. Otpada drugi način. Treći način. Neko je rekao, treći način. Treći način je da te obavijesti neko o kakvoći toga, pod uvjetom da taj koji te obavještava je iskren i da govori istinu. Ahmed ne zna kako izgleda džamija u Varadu. Ali ja, koji sam išala iskren i ne lažem ja tako, kažem še Ahmed, džamija u Varadu izgleda tako i tako i opišem u detalje. Kaže, sad mi je jasna kakvoća. Dobro, da li ovo možemo primijetiti u odnosu na svojstva Allaha dželle ve ala? Ne možemo. Ne možemo primijetiti. Ili možemo? Asmir kaže, čuo sam te. Možemo, jel' li? Dobro. Ali da li nas je poslanik sa vseleme obavijestio u kakvoći svojstva? Nije. Poslanik ali sad u osnovu onaj koji govori istinu i kojem se objavljuje istina. On nas je obavijestio o svojstvima Allaha dželle ve ala. Ali nas nije obavijestio o kakvoći. O kakvoći. Tako da i ovaj način, braćo, otpada. Otpada. Jer mi znamo da će Allah doći. I o tome nas je Allah obavijestio. Prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je li tako? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je o tome obavijestio. Ali nas nisu obavijestili o čemu? O kakvoći. A mi govorimo o kakvoći. Ne govorimo o potvrdi. Ili jasno se? Jasno. Tako da, je od akide ahli sunnata wal džamata potvrda ovoga svojstva Allahu jalla wa ala alam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa jazakum Allahu khayra. Mmm.